Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministrom nacionalne odbrane Narodne Republike Kine generalom Wei Fengheom. Predsjednik Vučić je poželeo srdačnu dobrodošlicu ministru Fengheu i naglasio da će ovaj susret uroditi još plodotvornijom saradnjom između naše dve zemlje. On je rekao da ova poseta predstavlja još jednu potvrdu čeličnog prijateljstva i sveobuhvatnog strateškog partnerstva Srbije i Kine, kao i znak njegovog produbljivanja u svim oblastima i dodao da su Srbija i nadležni resori naše zemlje spremni da zajedno sa Narodnom Republikom Kinom i Ministarstvom nacionalne odbrane Kine rade na daljem razvoju sveukupnih odnosa dve zemlje, posebno u oblasti vojno-ekonomske, vojno-medicinske i vojno-obrazovne saradnje. Sagovornici su se saglasili da je tradicionalno prijateljstvo naših zemalja kao i konstantno produbljivanje prijateljskih odnosa dobilo poseban zamah tokom istorijske posete predsjednika Narodne Republike Kine našoj zemlji 2016. godine, čime je podignuto na nivo sveobuhvatnog strateškog partnerstva. Predsjednik Vučić je još jednom izrazio zahvalnost na pomoći Kine Srbiji tokom pandemije COVID-19, posebno istakavši da je uprkos pandemiji očuvan kontinuitet dijaloga i daljeg intenziviranja saradnje između Srbije i Kine. Dvojica sagovornika su konstatovala da je jedna od važnih karakteristika naših čvrstih bilateralnih odnosa i učešće Srbije u mehanizmu saradnje između Kine i zemalja centralne i istočne Evrope, kao i inicijativa Pojas i put kojima Republika Srbija pridaje veliki značaj i podršku. Predsjednik Srbije je još jednom posebno naglasio nepokolebljiv stav naše zemlje kada je u pitanju podrška politici jedne Kine i dodao da izuzetno ceni dosledan stav Kine u pogledu poštovanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. Predsjednik Vučić je istakao da je zadovoljan dinamičnim razvojem vojne saradnje i izrazio interesovanje Srbije za njeno dalje intenziviranje. Predsjednik je posebno naglasio da Srbija sa velikom radošću očekuje ponovnu posetu predsjednika Xi Jinpinga Srbiji kada se za to steknu uslovi nakon normalizacije epidemiološke situacije.